Najveće učešće u ostvarenju prihoda u gradskoj kasi imaju tekući prihodi u iznosu od 32,4 milijarde dinara, rekao je gradonačelnik, istakao da je to ključni pokazatelj privrednog razvoja grada. Ostvaren je suficit u visini od 3,4 milijarde dinara, a prema njegovim rečima u toku prošle godine završeno je 125 kapitalnih projekata i započeto nekoliko novih. Javne finansije su u porastu i to je rezultat desetogodišnjeg rada u privlačenju investicija. Napravljen je potpuni preokret u stvaranju poslovnog ambijenta i uslova za otvaranje novih kompanija, a time i novih radnih mesta. Gradonačelnik Đurić ističe i da je u periodu od 2012. godine 14 stranih kompanija započelo svoje poslovanje u Novom Sadu, među kojima su Continental, Berica Levo, Nidec, Lear, Aptiv, BMTS i drugi svetski giganti. U posljednjih 10 godina je zaposleno 42.670 ljudi. Povećanjem broja zaposlenih i razvojem privredne aktivnosti, grad ostvaruje veće prihode od svojih poreskih obveznika na koje po zakonu ima pravo, a pre svega od poreza na zarade. Veći budžet znači i više kapitalnih investicija, ali i unapređenje komunalnog sistema, veće ulaganje u obrazovanje, zdravstvo, kulturu, sport, kao i veće izdvajanje u oblasti socijalne i dečje zaštite. Upravo iz tih prihoda danas imamo i planiranu kapitalnu potrošnju u visini od preko 14 milijardi dinara, kaže Đurić i dodaje da grad Novi Sad sada može da pruži uslugu i besplatnog boravka naših mališana u predškolskoj ustanovi Radost detinjstvo, a za tu namenu je ove godine iz budžeta izdvojeno 750 miliona dinara. Obezbeđeni su besplatni udžbenici za đake prvake i subvencionisani boravak mališana u privatnim vrtićima. Gradonačelnik Novog Sada kaže da su u toku i pripreme za rebalans budžeta, uskoro će biti poznato i kako će on biti raspoređen. Budžet grada Novog Sada je velik, što daje dobru osnovu za dalje ulaganja u kapitalne projekte, a jedan od njih je izgradnja četvrtog mosta. Počelo je raščišćavanje gradilišta na Bačkoj strani, a grad je ustupio državi parcele na trasi budućeg mosta. Zbog izuzetne saobraćajne opterećenosti postoji potreba za izgradnjom novog Sentandrijskog mosta neposredno uz postojeći, a za ovaj takozvani most Blizanac trenutno je u toku izrada tehničke dokumentacije.